120 sekundi, televizije Banat. Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Daniela Koreć, a ovo su vesti za 10. jun. Grad Vršac je ove godine potpisao ugovore sa Pokrinjskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo o sufinansiranju izgradnja atarskih puteva. Pokrinjski sekretarijat učestvuje sa 6,5 miliona dinara, dok Grad Vršac ulože 10 miliona i 300.000 dinara. Pavliš kao jedno od najvećih naseljenih mesta grada Vršca ove godine dobit će kanalizaciju. Biće to još jedan korak ka izjednačavanju sela i grada bez razlike, a shodno jednakim potrebama stanovništva. Nakon Pavliša izgradnje kanalizacijone mreže planirana je i u Uljmi gde će se najpre uraditi izgradnja brane u cilju zaštite od poplova slično onima iz 2017. godine. Komisija za dodelu materijalne pomoći učenicima i studentima sa teritorije grada Vršca utvrdila je preliminarne rang liste za dodelu materijalne pomoći vršačkim učenicima i studentima. Lista je objavljena na portalu grada. Komisija za sprovođenje javnog konkursa za raspodelu budžetskih sredstava crkvama i verskim zajednicama u 2019. godini raspisala je javni konkurs za crkve i verske zajednice u gradu Vršcu. Gradski odbor SNS-a u Vršcu u okviru obeležavanja Svetskog dana zaštite životne sredine, a na inicijativu Unije mladih SNS Vršac, organizovao je akciju čišćenja divlje deponije na putu ka Rumuniji. Akcija će trajati nekoliko dana. Rok festival Proleće na jezeru uspešno je završen juč. Tokom tre dana trajanja manifestacije, mnogobroni posetioci mogli su da uživaju u vrhunskoj rock muzici u izvuđenju velikog broja bendova, kako mladih i neafirmisanih, tako i iskusnih veterana domaće rok cene. U nedelju u posljednjeg dana takmičenje održano je tradicionalno nadmetanje u kuvanju riblje čorbe i gulaša na kojem je učestvovao rekordan broj takmičara. U Vojvodini i ostatku regiona tokom predstojeće nedelje maksimalne temperature bit će iznad 30 stepeni, a od četvrtka i do 35. Pratili se 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetan dan. 120 sekundi. Televizije Banat.